početku rekao bih nešto o samom projektu. Projekat se bavi rešavanjem važnih ekoloških problema, a njegov zadatak je upoznati za mlade sa glavnim uzrocima, posledicama i koristima koristimo za društvo koje bi društvo imalo rešavanje problema za ekonomiju za prebivalstvo Čukarice kao i nedovoljne i konstantnih građana za našu primu za društvo na okolje. Informisanje za mlade koji su 15-30 godina nastavno bi motivišano za sebe besplatno pravo životno sredine. Podelom mreže za razvrstavanje otpada, razvijemo kod građana naviku za odmah svakodnevne otpade, postižemo iskorišćavanje vrednih sirovina i smanjujemo uvoz istih, dok podelom torbi smanjujemo upotrebu plastičnih kesa, smanjujemo količinu otpada koja životni ciklus završava na deponijama, štitimo životnu sredinu i poštujemo zakonske obaveze postavljene od strane Evropske unije. Dakle, projekta je podizanje svetske mlade, to znači u primarnom razvrstavanju otpada kao štetnom utjecaju prekomerne upotrebe plastičnih kesa u životnu sredinu. Takođe, cilj je jeste zaštita životne sredine kao i promovisanje osnovnih vrednosti Evropske unije među mladima. Projekat je finansiran od strane Ministarstva omladine i sporta kao i Evropski centar za biološki okrug od udruženja Pirkos u iznosu od 68.500 dinara. Projekat je realizovan 19. oktobra u 10 časova istovremeno na 4 lokacije u gradu. Ispred malopodelih trgovinskih radnji Marmara u Kominama vršeno je anketiranje građana. Za svaku anketu građani su dobili kopiju anketu, građani su dobili torbu sa logom projekta i sa logom projekta i grupe. Takođe dobijeni su kemijsku olovku, a drugi deo projekta realizovan je preko puta distribucije. Uputeni su stambene zgrade, zapisne 16 i 12, gde su građani dobijali torbe, odnosno vreće za razvrstavanje otpada, tašne plastike i papira. Takođe građani su postavili flajere za otpadne postrojbe, sa jasno istaknutim naznakom šta treba i kako treba razvrstavati, kao i prednostima torbe, odnosno na plastični kesu. Torbu su se priključili građani koji su u tom periodu kupovali u komercijom trgovinskim radnjama, za koje su slučajni polaznici, ljudi koji su se našli na zelenoj pijaci, stanovnici, odnosno stanari stambenih objekata, ali su oni koji su dobili flajer i su pročitali poster. Prilikom realizacije projekta, takođe sprovedena je i anketa, rekli smo, anketa sadržava 11 pitanja i ovom prilikom reći ću analizu ankete. Dakle, 52% anketiranih bilo je ženskog pola, dok je preostalih 48% muškog pola. Što se tiče obrazovanja, 30% anketiranih je izjasnilo da ima visoko obrazovanje, odnosno fakultet ili visoku školu, 27% završilo srednju stručnu školu, 21% gimnaziju, 20% anketiranih ima završen 8. razred, dok svega 2% imaju završen 4. razred. Od ukupno 100 anketiranih, 59% ima više od 35 godina. Dakle, sada ću reći neko od najzanimljivijih pitanja. Na pitanju što najčešće koristite za prenos vode, 65% odgovorili za količinske i plastične kese, 26% građana bilo da koristi torbu, to su uglavnom stariji građani, 6% koriste biodegradive kese, dok svega 3% koristi papirne kese. Koliko često koristite plastične kese, bilo je drugo pitanje, na koje 53% odgovorite da svakodnevno koriste plastične kese, 30% anketiranih koriste često koriste, 13% je veoma često i 4% se izjasnilo da nikada ne koriste plastične kese. Na pitanje da li su upoznati sa štetnim uticajem plastične kese po životnu sredinu, 96% kaže da jeste upoznato, dok 4% nije upoznato sa ovim problemom. Na pitanje kakav otpad najčešće bacate, 56% anketiranih kaže da baca najčešće kućni otpad, odnosno ostatke hrane, 23% baca plastičnu ambalažu, 12% papir, 2% staklo i ambalažu stakla, a 7% se izjasnilo da baca sve navedeno, odnosno kućni otpad, plastiku, papir i staklo. Da li ste učestvovali u akcijama čišćenja i primarnog razvrstavanja otpada, 60% kaže da bi uvek učestvovali, 30% kaže kada bi bilo obezbeđena sva potrebna sredstva, 6% odbijali bi im se plati i 4% ne bi učestvovali. Da kaže, takođe još jedno zanimljivo pitanje jeste šta misle o reciklaži, 69% odgovorili da je to korisno, 30% misli da nam treba još mesta za reciklažu i 1% ne zna šta je to reciklaža. I na kraju bih rezumirala sve, dakle, građani Pirota najčešće za prenos vode koriste plastične kese,
kese koriste svakodnevno, uglavnom su upoznani sa štetnim utjecajem plastičnih kesa po životnu sredinu i rado bi ih menjali tonama. A što se tiče otpada, otpad najčešće bacaju u kante za zubre, 56% bačenog otpada predstavlja kućni otpad. Takođe, kad bi bili obezbeđeni kontejneri za sortiranje otpada, oni bi rado njima bacili svoj otpad. Učestvovali bi u akciji čišćenja, 99% je upoznato sa procesom reciklaže.